pritvor nikada i ni na koji način ne smije da bude sankcija. U praksi pritvor jeste kazna prije presude, pogađa osumnjičenog ili okrivljenog na više načina i predstavlja neki sistemski problem koji mi trenutno imamo u pravosuđu. Po meni je veći problem kada pritvor traje dugo, a kada bi se ova ista svrha mogla osvariti nekim alternativnim mjerama